čitavu deceniju ne zna se šta se zaista dogodilo sa sudijom Nebojšom Simeunovićem. Miloševićev režim je slučaj okvalifikovao kao samoubistvo depresivnog alkoholičara, a 2004. predmet je preimenovan u nestanak. Smrt sudije nikada nije dospela do suda, a B92 ni u tužilaštvu ni u policiji nije dobila odgovor na pitanje dok se uopšte stiglo u istrazi. Advokat njegove porodice tvrdi da je sudija ubijen. Vrlo je moguće da je u pitanju ubistvo, jer nema razloga. Ako nije ubistvo, zašto bi se ovo sve ovako zataškavalo? Pa ko je jedini u mogućnosti da zataškava stvari u ovoj državi, znači? Ko? Pa ne znam ko, ali oni znate da u ovoj državi uvijek postoje ljudi koji su jači od države. Nekadašnji lider DOS-a Nebojša Čović kaže da je dok je bio na mestu potpredsjednika vlade pokušavao da sazna dokle se stiglo s ovim slučajem, ali da pravi odgovor nikada nije dobio. On smatra da sada postoji volja da se njegova smrt razreši, ali da nije siguran da li su posle toliko vremena u predmetu ostali svi dokazi. Ja svo vreme osjećam vrlo nelagodni dug prema porodici Simeunović, jer prosto osjećam da dugujem čoveku. Ne znam gde bi ko bio da on nije to uradio i šta bi sve bilo. Sudija Simeunović je nestao 7. novembra 2000. a njegovo telo pronađeno je u reci 3. decembra iste godine. Nezavisni mediji tada su objavili da je ubijen ubrizgavanjem amonijaka u ušni kanal i da je obdukcijani nalaz falsifikovan, što su veštaci demantovali. Odeća na telu je naravno njegova, identifikovana, je bila cela, neoštećena, čak rukavi zakopčani. I to je jedina prava istina. Nikakvih drugih promjena, niti povreda, koje bi upućivale na neku sumnju da je bilo nekog maltretiranja, fizičkog u smislu, ili čak ubrizgavanja u ušne kanale, to nije pronađeno. Ministarka pravde Snežana Malović kaže za B92 da ovaj slučaj kao i ubistvo Slavka Ćuruvije i Dade Vujasinović moraju da budu rešeni. Ona smatra da nerešeni slučajevi iz Miloševićevog vremena opterećuju naše društvo. Tužilaštvo u nekoliko navrata najavljivalo da je intenzivno radi na tim predmetima. Naravno, mnogo je teže raditi sada nego u momentu kada su se ti događaji desili. Prosto govorim i o nekoj svežini dokaza i o mogućnosti da pribavite te dokaze, ali ja verujem u naše tužilaštvo i verujem da će uspeti nešto da urade po tom pitanju. Nebojša Simeunović je više od 20 godina bio istražni sudija Beogradskog okružnog suda, gde je radio na nizu osetljivih predmeta, među kojima su ubistva saveznog ministra odbrane Pavla Bulatovića, policijskog generala Radovana Stojčića Bače ili hapšenje osnivača JUL-a Nenada Đorđevića.